Broj poziva pacijenata službi hitne medicinske pomoći poslednjih dana povećan je za 25%, kaže načelnica ove službe. Od pacijenata koji se javljaju, to su hronični srčani pacijenti i pre svega starija populacija koja ove varijacije vremenskih prilika ne podnosi dobro, odnosno neadekvatno njihovo ponašanje u smislu oblačenja i neizlaska od 10 do 17 sati. Uglavnom ne poštuju taj period i onda dolazi do kolapsnih stanja. Ovih dana ima intervencije u selima tipa ujeda insekata pa alergijskih reakcija i povreda prilikom seoskih poslova. Građani se ovih dana najčešće javljaju zbog malaksalosti, vrtoglavice, mučnine, glavobolje, a zbog visokih dnevnih temperatura i dužeg boravka na otvorenom u najtoplijem delu dana dolazi i do gubitka svesti. Lekari savjetuju sa sobom uvek nositi flašicu vode i neki slatkiš zbog eventualnog pada šećera u krvi. Pre svega, poštovanje znači pravilo oblačenja, slojevito oblačenje, onda izbjegavanje boravka u zagušljivim, toplim prostorijama, izbjegavanje boravka na direktnom suncu, korišćenje zaštite u vidu kapa, naočara, flašica sa vodom uvek i nešto od slatkog tipa bombona, čokoladica. Najavljeni pad temperature najviše će uticati na hronične srčane pacijente jer može doći do povećanja krvnog pritiska, a lekari naglašavaju da građani sa ovakvim zdravstvenim problemima obavezno uzimaju propisanu terapiju. Služba hitne medicinske pomoći ima vozila za transport pacijenata kao i takozvane ekipna vozila u kojima postoji sva neophodna oprema za hitno zbrinjavanje pacijenata na terenu. Pirotska služba hitne pomoći ima ukupno 9 vozila.